Na vojnoj vežbi SAD 120 viđena su dva modela modernizovanog tenka M84AS1, koji su izveli gađanje bojevom municijom u pokretu. Modernizovani tenk se razvija u dve faze, AS1 i AS2, a one su u takvom statusu razvoja da mogu da se uključe u združena taktička uvežbavanja, da se vidi kako funkcioniše u prirodnom taktičkom okruženju s ostalim elementima. Svako od ovih faza ima određeni broj podsistema koji donose unapređenja iz oblasti zaštite. Iz aktuelnih sukoba se vidi koliko je bitno popraviti zaštitu tenka i koliko je neophodna odgovarajuća protivvazduhoplovna zaštita. Miloradović navodi da u prvoj fazi ima 9 novih podsistema, a u drugoj fazi još 12. Svaki od njih je u ispitivanjima individualno proveren, pa se sada radi integralno ispitivanje tenka kao celine sa svim podsistemima u pravim i realnim borbenim uslovima. Prva faza podrazumeva uvođenje sledećih podsistema. Eksplozivno-reaktivni oklop M19, nove gusenice koje izrađuje kovačnica zastava oružja, nova cev topa 2A46 sa termo oblogom, nova panoramska sprava komandira sa osmatranjem 360 stepeni je proizvod teleoptika tzv. TOMS. Novi računar sa inercionom i GPS navigacijom. Novi centralni procesor integrisan sa svim sklopovima tzv. KIS. Daljinski upravljena borbena stanica s mitraljezom kalibra 12,7 mm. Nova dnevno-noćna nišanska sprava. Kutija na digitalnom meteo stubu, takozvani PIRS, odnosno pasivno-izviđački radarski sistem. Osim zaštite koja je značajno uvećana, značajno je povećana i situacija na svest posade, pre svega komandira, koji je dobio nove daljinski upravljane oružne stanice sa termovizijskim i laserskim sistemima, kao i sistemima za upravljanje vatrom. Napređena je i saradnja komandira i nišandžije u smislu navođenja tenka na izabrane ciljeve, ali je pitanje da li je omogućeno da komandir preuzme gađanje ako uoči opasniji cilj, to jest da li tenk ima hunter-killer opciju. Tenk M84 je bila jedna od najboljih modifikacija čuvene serije tenka T-72, tako da ovo što je sada dodato ga dovodi na nivo najsavremenijih tenkova sa spektra mogućnosti posade, jer sada može vrlo brzo da reaguje na pretnje. Posada raspolaže sa desetak dodatnih uređaja da bi svi članovi posade i danju i noću mogli da vide šta se oko njih dešava. Komandir je opremljen komandno-informacionim sistemom gde se njegova situaciona svest proširuje preko onog što vidi pomoću senzora. Na osnovu tih informacija preduzima na vreme zaštitne akcije i sada još brže dobija informacije o ciljima koje treba da gađa. Radović kaže da se faza 1 intenzivno testira i plan je da se uvede u naoružanje do kraja godine, kada se planira lansiranje nulte serije od desetak tenkova.